الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم إن أول بيت وضع للناس الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين صدق الله العظيم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قال في الحديث متفق عليه سئل النبي أي الأعمال أفضل قال حج مبرور وقال من أراد الحج فليتعجل صدق رسول الله أو كما قال اللهم صل عليه وعلى آله وأزواجه وأولاده والذين تبعوه بإحسان إلى يوم الدين يا عباد الله اتقوا الله واتيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون Hvala Allahu na svim njegovim blagodatima. Hvala mu koji nam uvijek daje više nego što mi zaslužimo. I nekada kada nas pogodi iskušenja, vjerovatno su ta iskušenja bolja za nas ako smo vjernici. Nekada nas iskušenje vrati gospodaru. Hvala mu na svim njegovim blagodatima, posebno na blagodati imana, da vjerujemo u jednog jedinog Allaha. Njegove meleke, knjige, poslanike, sudnji dan i sve što se dešava, da se dešava njegovom voljom. Hvala mu na islam koji nas upućuje na praktične dužnosti da kažemo La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Samo je Allah Bog. Sve što činim u njegovo ime činim. I od njega samo se nadam. I Muhammed je Allahov poslanik, iako ga nisam vidio. Da obavljamo namaz, da postimo mjesec Ramazan, da damo zekat i da obavimo hač koju mogućnost. Hvala mu na potpori da ga obožavamo ihsanom, a to znači iako ga ne vidimo, da ga obožavamo i vjerujemo kao da ga vidimo. Jer ako mi Allaha ne vidimo, on nas zaista vidi. Mir i spas neka na našeg poslanika, Muhammed a.s. Neka je mir i spas na vas, draga braćo, poštene sestre, cijenjeni vjernice. Danas 28. Zulkadeta 1434. godine po Hidžri, što odgovara 4. oktobra ili 4. oktobra 2013. godine. Evo Mubarek petak, molim Allah Dželešanu da nam naša džuma bude kabul, da nam se Allah smiluje, da nas poduči, da nas uputi korisno znanje i ispravnom djelu. Dozvolite mi da se podsjetimo zajednički na nekoliko aktualnih trenutaka, vrlo važno. Prvo, ako Bog da u nedjelju preko sutra, tačnije u subotu navečer posle akşam namaza, dakle 6. oktobar, nastupa braćo prvi Zulhidža. To je zadnji mjesec u hidžatskom kalendaru i nastupa 10 najvrednijih dana, najboljih dana. Nema boljeg dobrog djela do djela u ovim danima. Čak kad bi čovjek otišao da se bori na Božjem putu, uzeo cijeli svoj imet i ode, potroši sve na Božjem putu i pogine, ne vrati se ni s čim, ni to se ne može porediti sa dobrim djelom koji učiniš u ovih 10 dana. Od nedelji, 1. Zulhidžeta, odnosno 6. oktobra, do pred Bajram, dakle, uključujući prvi dan Bajrama, 15. oktobar. To je, dakle, zapamtimo, 10 dana Zulhidžeta. Najvredniji, najbolji dan u godini. Pa potrudimo se da učinimo što više dobri djela. Pokušaj spost koji dan. Pokušaj otvoriti više Kur'an. Pokušajmo više obaviti namaza. Spomnjati Allaha, slušati Kur'an. Dati više sadake. Učiniti dobre djela više prema svojoj porodci, rodbina, prijatelji. I tako dalje. 10 dana Zulhidžeta, ako Bog da u nedelju, 6. oktobra, prvi 10 dana, najbolji dan. Druga informacija je da planirate uz Božju pomoć ponedjeljak uoči Kurban Bajram, ako Bog da. To pada 14. oktobra. Bajram je, ako Bog da, Kurban 15. oktobra utra. Pokušajte ponedjeljak ispostiti. To je dan Arefata, kad su sve hadžije na brdu Arefata.
mi koji nismo na hađu postimo i ko isposti, kaže Muhammed Aleslama vjerodostojnom hadisu, taj post će ga očistog griha, tekuće i godine i buduće. Čisti taj dan posta, evo dani su kratki, čisti od griha mali koji učiniš u ovoj godini i buduću. Hadis vjerodostojan. Pa pokušajmo, Božju pomoć, mi naše porodice. Dakle, dan Refata, ponedjeljak 14. oktobra ili 9. Zulhidže, u postu da provedemo. U današnjoj hutbi koju sam naslovio Zašto hač, govorimo o petoj islamskoj dužnosti. S obzirom da, evo, jučer u našoj lijepoj domovni Bosni i Hercegovini je krenulo na hač, dakle, brojka je 1133 hađe iz naše domovine. Nisu poznate informacije iz Bošnjaka, Bosanske i naše dijaspore. Međutim, evo, ovo je trenutak povod da se malo osvrnemo na petu islamsku dužnost ili obavljanje hađa. Allah dž.šanu u Kur'anu, braću, spominje na više mjesta hađ. Dakle, tema je zašto hađ? Zašto je to toliko važno? Na više mjesta Allah spominje u Kur'anu. Sura Al-Bekare, sura Ali Imran. Postoji u Kur'anu 22. sura koja nosi naziv hač. Dakle, Allah mnogo spominje hač. Između ostalo kaže, obavljajte vi Allaha radi hač i umre. Zatim kaže, dužnost, stroga obavest. Allaha radi, zbog Allaha, otići u Meku, obaviti hač. Onaj ko može da podmiri troškove puta. Dužnost, ako neće, pokrene glavu. Allah nije ovisan ni o čemu. To je ono što nama treba. I u vas ljudima hač, univerzalni poziv, zaista će ljud dolaziti tamo na kamilama umornim, pješice iz dalekih mjesta. I Ibrahim je molio o Allahu srca ljudi učini da teže da posete sveta mjesta. Što se tiče hadisa Muhammed al-Salam, kaže poslanik al-Salam da onaj ko obavi hač ne bruka. To je isprava hač. Da mu nema druge nagrade do dženneta. Dakle, džennet. U drugoj predaji da će se vratiti čist od griha kao na dan kada je majka nego rada. Treći hadis. Upitan poslanik alejhiselam koja su najvrednija, najbolja djela poslije vjerovanja i borbi na Božem putu, kaže u ovom hadisu hač koji je ispravan. Najvrednija djela. I četvrti hadis koji smo citirali, ko hoće, kaže, da hač učini, neka požuri. Tako stoji hadis. Neka požuri, neka ne odgađa. Čim ima mogućnost, neka požuri. Mi se susrećemo sa različitim stereotipima, izgovorima, kao na primjer, pa kako ću nahađu? Ma ne smijem, valja poslije živjeti bez grijeha. Valjam živjeti ko hađa, ko biva, ne smijem ovo, ne smijem ovo. Isto kad čovjek rekao, e, ne bih da se okupam sad poslije jer valjam se okupiti. A mora se okupati, pogotovo kad ima potrebu. Više, ne može se da se neopu. Dakle, čim imamo mogućnost, mi smo dužni. Kako stoji u ovaj ajet. Kažu neki, kad ostarim, ali. Kad ostarim, ja ću obaviti. Kad budem djede ili nam. Prvo moramo znati da je hač iziskuje veliki napor fizički. Nije lahko iskušenje. A isto tako, ko nam garantuje da ćemo da živjeti sutra. Treće, ljudi imaju opće, kažu, ma ljudi tamo ginu, nema WC-a, kaže, Arapi ne znaju napraviti WC. Ma kaže, tamo ima lopova kranu, ma neću ja da ne, da nije meni to da titul i tako, traži bilo koje, sve su to izgovori. Međutim, ponovo ističemo Allah, kad bilo govori hađa, Allaha rad, ti ideš tamo, Allaha rad, to je meni i tebi dužnost. Dozvolite mi na kraju, vrlo kratko, samo ovo razmišljanje, hač jednako dženet. Nije to slučajno, pejgamber alejhiselam. Sad ću vam samo spomenuti kratko i ostaću vas da razmišljam. Ideja hađa da nas učini dženetlijama. Pogledajte kakav trag hač treba da ostavi na nas. Šta nas to i zašto mi trebamo hađa izvršiti? Zašto je to tako velika stvar, kao što smo videli s prethodnim riječima? Prvo, podsjeću vas na obavezu hađa i hram obući. Razgovarao sam s jednim čovjekom s manom prošle sedmice i da se ne izrazim teško, jednostavno imam neka nevjerca ili odsustvo odrešuljenja, on sumnjao vrijednost hađa. Kako ih nam jel nije, što je rezultat neznanja.
najveće neprijatelje znam. Poslušajte sada otprilike neka razmišljanja vezana. Ihram. Svi muškarci oblače ihram, bez obzira na status. Ihram koji su bijele boje. Pa ihrami, braćo, treba da nas nauče čistoći. Naše duše, naše jezike, našeg tijela, naše odjeće, našeg mjesta gdje radimo, našeg automobila, naše kuće, avlije. Treba da nas nauči osjećaj i poštivanja drugog, jer smo svi jednaki. Ta skromnost, poniznost, bez obzira status, imanje. Svi smo jednaki i svi moramo obući hranu. Dakle, jednako, zajedništvo, skromnost, poniznost, da se ne volimo, da ne smatramo druge boljim, sebe boljim od drugih. Iskrenost. Ta ihram nas podsjeća na čefine, smrt da je sve prolazno. Da je jedino dobro djelo ono što je vječno. Jednakost. Pogledajte sada ove gužve koja se stvorila oko ove Obamacare. Kako ljudi, kad treba da se to izjednači, da svi imaju osiguranje, zdravstveno, odmah se bune bogataš i na kraju blokirat ćemo, i ako treba, i vladu. Ali ne može. Vidite koliko današnje čovječanstvo pati od opterećena, ja sam bolji jer imam više para i neću da budem kao ti, što nema. Vidite kako i danas hađemo, nema kako nas uči, sve rase. Uči nas jednako, zajedništvo, osjećaj za drugog. Zatim, drugi far stava, sedam puta ta kružnica, ta potpunost u tvom životu, ta akcija. Prije džume dolazi džamat u jednoj ruci, na njemu radno odijelo, u drugoj odijelo za džamiju, da se lijepo sredi u džamiju. E to je ono što nam treba. I raditi, klanjati. I u kuću, i na posao, i u džamiju. Pokušavamo da upotpunimo svoj život. Tome i nas uči taj tava kružnica kao potpuni, savršeni geometrijski oblik. Akcija, dobra djela, i dunjavke na hrvatu. Zatim, arefat, brdo arefat. Spremnost na žrtvu, valja se popijeti, valja biti sa drugim, da toleriše drugog, iako nije tvoje bolje kože, iako fizički ne izgleda kao ti, da ga toleršiš, da se osjećaš jednim tijelom. Da učiš, arefe znači ispoznavanje, da čitaš, da učiš. Saj, ono kretanje između Safije i Mervije, borba za materijali. Sjećat se, Hadžera traži vodu za svoje djecu, brinimo o svim porodcima. Materijalno je važno da zaradimo često na halal način, pošteno, kvalitetno novac. Da vodimo račun svoje godine, da komuniciramo dvosmjerno, ne samo da pričamo, da saslušamo drugo. Zatim, mina, ono bacanje kamenčića, da kažeš ne zlu, ne šeitanu, ne alkoholu, ne drogi, ne nemoralu, ne grijehu, ne psovanju, ne vrijeđanju drugog, ne porocima, da budeš discipliniran. Zatim, ona masa od miliona ljudi u onoj žestokoj vrućini, da nas učini sav, da nas učini strpljivim, podnošljivim, da možemo s drugim živjeti, a ne sami, i da drugog uvažavamo, da pomognemo, kad bija da stalno spominjemo Allah Dželešanu, tako da ja molim Allah Dželešanu da u našim srcima proradi ljubav, da donesemo nijet, da ako Bog da, ako donesemo pravi smjer, nije ta lač nam pomoć. Da i mi posjetimo časna mjesta, ako Bog da jedne godine, pošto su ove srce bili su hađijske dole u Čikagu, u drugim našim džematima, da i WBSC dočeka dan kada će ispred svoje džematlije članove na hađa po Bogu. Amin. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Govorili smo danas o haču, u potpunijenju vjeri, o temeljnoj islamskoj dužnosti, o vrijednostima i idealima kojima trebamo težiti u svom životu. Hač je inače u arapskom želja, volja, namjera. Evo ovog momenta, donesemo namjeru svojim srcima. Ostavimo sve stereotipe. Zamolim Allah Dželešanu da nas pozove, da i mi obavimo hač i da potpunimo svoj islam. I da se opskrbimo ovim vrijednostima o kojima sam govorio, životnim vrijednostima, da budemo primjer u životu, čestost. Molim Allah Dželešanu da počasti vas
vaše porodice i mene i moje porodice nas počesti hađa. Ako Bog da, da obavimo pet islamsku dužnost, a gdje je volje i bit će i način, Allah će olakšati. Stoga razmišljamo o našim dužnostima. Na kraju aktualna informacija, dakle još jednom u subotu na večer, već u nedelju, počinje dan iz Zulhidžeta, najbolji dan, intenziviramo dobra djela. Drugog dana Arefata, ako Bog da, ponedeljak 14. oktobar, postimo. Treći Kurban Bajram očekujemo 15. Dakle, u utorak uzmimo slobodan dan. Uplata kurbana je moguće izvršiti u našem džematu do 13. oktobra, dakle nedelje. Pošaljimo našu djecu Mekteb, sportsko druženje, piknik na nedelju, ako Bog da. Također radi dana preslušavanje i molim Allah Dželešanu na kraju ovim danima da pomogne svim muslimanima u svijetu. Pogotovo, evo, čujemo jučer da su ponovo napadi, vjerski napadi, počeli u Mijanmaru, u Burmi, opet napadi, a tamo musliman su nezaštićeni, svi šuti. Molim Allah Dželešanu da im pomogli da nas učini bolje. Amin. Ja rabbi. Amin. Takur tovi kada wa stakru wa li volku ti stakru innehu kukufur rahim. Inna Allahe je'mur bil adli wa ihsan wa ita i bil kurba wa jenha. Jenha anil fahšai wal munkeri wal bagli i idu kum la'allakum tadakkarun. Akim salam.